Najstariji bošnjački džemat u Austriji, Gazi Husrevbek Beč, organizuje klanjanje Bajram namaza u prostorijama poznate bečke sportske sale Halmandum u 10. bečkom becirku. Iz džemata Gazi Husrevbek Beč pozivaju vas da dođete, da zajedno klanjate ramazanski Bajram namaz i da zajedno podijelite bajramsku radost. Džemat Gazi Husrevbek Beč, Bajram Šerif Mubarek Olsun.